Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Na doslednost. Što sam 3 godine svog života proveo radeći u Savetu za borbu protiv korupcije. A zbog čega se kajete? Zbog propuštenih prilika. Što zbog borbe za kolektivnim ja nemam vremena da više da pišem drame. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu u Srbiji. Raznolika. Sklerotična. Opišite jednim pridevom kulturnu politiku vlade Srbije. Reformatorska. Vatrogasna. Najveći uspeh Ministarstva kulture. Pokretanje niza projekata koji obezbeđuju ravnomerni razvoj. Što, nažalost, još uvijek nije smenjeno. A najveći neuspeh? To što nemamo čarobni štapić da jednim potezom prevaziđemo probleme nastale zbog loših poteza iz prethodnih godina. Što nije predstavilo strategiju i prioritete čovjeka. Koliko država ulaže u kulturu u Srbiji? U 2009. država ulaže 5,3 milijarde dinara. Bitnije pitanje je kako se troši novac. Šta država preduzima da očuva kulturnu scenu u vreme finansijske krize? Povećava budžet za kulturu na 1%, čime jasno daje do znanja da prepoznaje važnost kulture baš u ovoj situaciji. Ne previše, mislim da je to naravno opet problem Ministarstva kulture. Po vašoj oceni, koje su 3 manifestacije najznačajnije za nacionalnu kulturu? Beogradski festival igre, festival evropskog filma na Paliću, Jugoslovenski festival pozorišta u Užicu. Sterino pozorje, Bitev, Exit. Koji su kriterijumi za finansiranje kulturnih manifestacija iz budžeta Srbije? Šta je cilj, kome je namenjen, kako do cilja, kada do cilja i koliko to košta? Nažalost, partijska pripadnost i dalje, bliskost sa ministrom. Kakva je saradnja javnog i privatnog sektora u oblasti kulture? Država podržava i javni i privatni sektor radi jačanja kapaciteta i zbog efikasnije saradnje. Nažalost, i dalje vrlo jadna. Prosto postoji jedan odijum da je to grupa nekih secikesa, prevaranata koji nešto tu mulja po monopolisti zvanom javni sektor. Koliko ima monopola na kulturnoj sceni u Srbiji? Monopol u kulturi nije isto što i monopol u ekonomiji, ima ga dosta. Ne postoji merilo kvaliteta, niti ozbiljni radovi raznih komisija koji bi trebalo zaista da se institucionalizuju na ozbiljno nepristrasan nivo kako bi diskreciono odlučivanje otišlo u zaborav. Zašto Srbija ima više filmskih festivala nego filmova godišnje? Postoje različiti interesi sa različitih nivoa i zato postoje i različiti izvori finansiranja filmskih festivala. Ja ne mislim da je to po svaku cenu loša vest. Mislim da može biti loša u smislu da Ministarstvo kulture finansira sve te festivale. Šta filmski festival u Novom Sadu znači za Srbiju? Jedan od mnogih. Verujem budućnost srpskog filma. Šta Exit znači za Srbiju? Brand, razvoj turizma, afirmacija kulturne industrije i kulture mladih. Rade Šerbrđ je rekao, kada odem u Hollywood, hvaleću se da sam upoznao direktora Exita. Uporedite položaj Beograda i Novog Sada na kulturnoj sceni Srbije. Kulturnu scenu Srbije posmatram kao jedinstvenu, gde jesu Beograd i Novi Sad dva velika kulturna centra. Grad Beograd, recimo, posljednje godine ulagao u infrastrukturu, a Novi Sad u programe. Opišite položaj Srbije na evropskoj kulturnoj sceni. Srbija ima velik potencijal u svetskim okvirima. Ako govorimo o sistemu, o mehanizmima, o kulturnoj politici, tu smo vrlo tanki, mi tu kasnimo i naspram Hrvata i Slovenaca i meni jako teško što zapravo 5. oktobar se nije ni desio u kulturi. Najbolji srpski brend? Kultura, srpski jezik i multikulturalnost. Možda sam pristrasan, ali ja mislim da to egzist zaista. Ćirilica ili latinica? I ćirilica i latinica. Ćirilica. Film ili pozorište? I film i pozorište. Pa ne znam zašto moram da biram, to je ono kao i Kosovo i Evropa. Šekspir ili Čehov? I Šekspir i Čehov i Ivo Andrić. Jovan Sterije Popović. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Ambicioznost. Lojalnost svom partijskom kolegi, gospodinu Bradiću, ministru. Šta mu zamerate? Ambicioznost koja nije utemeljena u realnosti. Ovaj posao u ovom trenutku je mnogo zahtevniji i kompleksniji od onoga šta su kapaciteti i nje i gospodina Bradića. Šta biste mu poručili? Da bude realan. Ako nije kasno, da i onaj ministar probaju da napravi iskrenu pravu strategiju, imaće pomoć. Evo, nudim se i od strane Exita i od mene lično.